Gospodine Nikolaidis, izvolite. Ja sam zapravo želio reći upravo ovo što je gospodin Jason rekao. Dakle, obratimo pažnju na tu dimenziju koja je zaista, koja se itekako tiče naše dijaspore, koja je dakle uglavnom u zapadnoj Evropi. I u tom smislu ovo je životno pitanje, egzistencijalno pitanje za svakog pripadnika dijaspore. Dobro obratite pažnju na sljedeću stvar. Dakle, Crna Gora deceniju i po pregovara sa Evropskom unijom o članstvu. I naš interes, kao interes vas iz dijaspore, je da se ti pregovori završe, da Crna Gora postane članica Evropske unije i da vi kao građani Crne Gore ujedno budete i građani Evropske unije i imate mogućnost da putujete i radite kao i svi građani drugih članica Evropske unije. Međutim, inicijativa Otvoreni Balkan zatvara tu mogućnost. Dakle, nakon 15 godina pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, nas se sada pokušava ubaciti u Balkanski savez, koji znači sljedeće, da Crna Gora neće ući u Evropsku uniju. Zašto neće ući u Evropsku uniju? Zato što Otvoreni Balkan kao savez se Evropskoj uniji ne može približavati dinamikom najrazvijenije, najbrže članice, a to je Crna Gora, nego će se približavati dimenzijom najsporije članice, a to će u ovom slučaju, nažalost, biti Kosovo, koje Srbija neće priznati nikad, da se razumijemo. Jer vladar Srbije koji prizna Kosovo neće preživjeti sutrašnji dan. I to je prosta činjenica. Dakle, dinamika pridruživanja Otvorenog Balkana Evropskoj uniji više nije dinamika Crne Gore, koja je lider evropskih integracija, nego je dinamika Kosova, koje nije priznato čak ni u okviru Otvorenog Balkana. Dakle, u pitanju je politička i svaka druga katastrofa za Crnu Goru i u pitanju je katastrofa za pripadnike dijaspore, zato što vi trajno gubite nadu da ćete biti jednaki drugim građanima članica Evropske unije. Vi ste zauvijek osuđeni da budete poluilegalno tamo gdje radite, a u perspektivi vam se nudi da možete da kao jeftina radna snaga cirkulišete između Albanije, Makedonije, Fojnice, Surdulice, što je naravno puno bolje nego da radite u Frankfurtu ili Luksemburgu, je li tako? Dakle, i to je nešto što se nama nudi, ponavljam, u potpuno netransparentnoj, nedemokratskoj proceduri. I kada tako pogledate stvar, shvatate koliko je u pitanju pogubna inicijativa. Dakle, ulazak u Otvoreni Balkan ujedno znači i zbogom Evropskoj uniji. Da budemo potpuno jasni. A to nije interes građana Crne Gore, u to sam potpuno siguran.